Dobro vam večer. Na početku dnevnika vijesti dana. Donacija od 200.000 vakcina kineskog proizvođača Sinopharm stigla jutros u Bosnu i Hercegovinu iz Mađarske. Negativno poslovanje, nenamjensko trošenje sredstava i stranačko zapošljavanje na međunarodnom aerodromu Tuzla razlozi su za smjenu menadžmenta ovog javnog preduzeća, obrazložio najnovije poteze vezane za ovo preduzeće resorni kantonalni ministar Hamza Bešić. Postignuća i prioriteti u procesu traženja nestalih u Bosni i Hercegovini teme su današnjeg obraćanja predstavnika Instituta za nestale osobe. Ove godine na Maršu mira očekuje se oko 2.500 učesnika. Prijemni ispit na fakultetima i Akademiji Univerziteta u Tuzli bit će održan sutra. Knjiga u kojoj su sažete izjave osoba koje su preživjele strijeljanja i druge zločine promovisana u Potočarima. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Transportni avion sa mađarskom donacijom od 200.000 vakcina protiv koronavirusa Sinopharm sletio je jutros na Međunarodni aerodrom Sarajevo. Ministar vanjskih poslova i trgovine Mađarske, koji je Bosni i Hercegovini uručio donaciju, dočekali su predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija i premijer federacije Fadil Novalić. Ovo je do sada najveća pojedinačna donacija vakcina, rečeno je ovom prilikom. Ako dobro ide Zapadno Balkanu, to je dobro za Mađarsku, zato s velikim zadovoljstvom pomažemo, a sve sa ciljem da imate uspješnu borbu protiv pandemije, kazao je između ostalog ministar vanjskih poslova Mađarske. Zahvaljujući veoma uspešnoj nabavci i kupovini vakcina, odnosno izuzetno uspešnoj kampanji vakcinacije u Mađarskoj, mi smo sada već u situaciji da možemo drugima da pomognemo. Poštovane dame i gospodo, države Zapadnog Balkana i Mađarska su uzajamno upućene i zavisne jedno od drugoje. To važi za privredu i to važi za ekonomiju, odnosno važi za zaustavljanje ilegalne migracije. Najjednostavnije je rečeno, ako stvari dobro idu, dobro teku na Zapadnom Balkanu, to je za Mađarsku izuzetno dobro. Sa ovom jutrošnjom isporukom vakcina u Bosnu i Hercegovini je stiglo 928.000 doza vakcina. To je količina koja je u principu dovoljna da se vakcinišu takozvane prioritetne grupe građana u Bosni i Hercegovini. Sa novim isporukama vakcina koje su planirane u drugom kvartalu, Bosna i Hercegovina će biti spremna da pristupi masovnoj imunizaciji građana Bosne i Hercegovine. Mi u ovom trenutku imamo dogovorenu isporuku do kraja jula 1.128.000 doza vakcina. Unutar te isporuke za treći kvartal bit će isporuke iz sistema EU mehanizma i naravno tu će biti uračunate isporuke vakcina koje je nabavila vlada federacije, 500.000 doza iz Kine. I tu su vakcine koje je uplatila vlada Republike Srpske, koje trebaju da dođu i jedan dio iz Rusije i jedan dio iz Kine. Želim svaku dobrodošlicu ministru vanjskih poslova Republike Mađarske, gospodinu Petru Sijertu. I ovom prilikom, poput predsjedavajućeg vijeća ministara, gospodina Tegeltija, želim se zahvaliti prije svega njemu, zatim mađarskoj vladi, želim se zahvaliti mađarskom narodu. Konkretizacija daljih koraka vakcinacije prioritetnih grupa doniranim vakcinama kao i priprema spiskova za vakcine koje iz drugih izvora sukcesivno stižu na područje Tuzlanskog kantona bili su tema današnjeg sastanka koordinacionog tijela vlade Tuzlanskog kantona za praćenje stanja pandemije COVID-19. Dogovoreno je da sutra počne vakcinacija po prioritetnim grupama u kojoj je u međuvremenu uvrštena i kategorija djece sa poteškoćama u razvoju. Tim povodom naša gošća je direktorica Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona Majde Sarihođić. Doktorice, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče vama i gledalcima. Evo za sami početak razgovora, možete li nam reći kako teče vakcinacija u Tuzlanskom kantonu? Koliko je građana dobilo prvu, odnosno drugu dozu? Naravno.
Što se tiče ukupno apliciranih doza na području Tuzlanskog kantona, njih je 50.998, od čega je najviše vakcina od proizvođača Pfizera, znači 25.784, zatim AstraZeneca 14.661 i onda slijede Sinopharm i Sinovac vakcine. Prvom dozom je vakcinisano 29.812 osoba, a drugom dozom vakcine 21.186 osoba, što znači da je kompletno, da kažem, vakcinisano na području Tuzlanskog kantona ova 21.186 osoba. Kako teče prijava za vakcinaciju, kakva je zainteresovanost i kako komentarišete zapravo ovaj nivo iskazivanja namjere za vakcinaciju u Tuzlanskom kantonu? Pa vidite ovako, vakcinacija je prvo krenula po prioritetnim grupama na način da su zdravstvene ustanove pozivale osobe koje su u ovim prioritetnim grupama, znamo već koje su, to smo više puta ponovili, i odaziv je u tom smislu bio zadovoljavajući. Zatim smo pod dva formirali, odnosno sačinili tu platformu, online platformu za prijavljivanje koja je evo počela sa radom negdje početkom maja, konkretno 5. maja ove godine, i do sada imamo prijavljenih 19.380 osoba, što znači da postoji zainteresovanost, bar u odnosu na broj vakcina koje su došle, a pod tri imamo naravno i značajan broj osoba koje su otišle u Srbiju da se vakcinišu tamo, što znači da je zainteresovanost za sada još uvijek dobra i zadovoljavajuća s obzirom i na broj vakcina koji nam dolazi i ovdje, a evo vidimo i u susjednim zemljama. Nedavno je Tuzlanski kanton dobio 5000 doza AstraZeneca donacije iz Srbije. Da li su one sve aplicirane? Pa ovako, da, Tuzlanski kanton, odnosno vlada Tuzlanskog kantona je kao donaciju iz Republike Srbije, kao što ste rekli, dobila 5000 vakcina proizvođača AstraZeneca. Vakcine su namijenjene za određene prioritetne grupe koje su inače u prioritetu i ovom, u federalnom planu vakcinacije, ali su nekako na začelju tih prioriteta, ali evo iskazala se potreba da i oni budu vakcinisani, pa su oni kroz ovu donaciju i definisani, a to su grupe, znači osobe koje ulaze u sastav prosvjete, inspekcije, MUP-a, tu su studenti 5. i 6. godine medicinskog fakulteta, vatrogasci, medijski radnici, veterinari, porezna uprava, Crveni križ, civilna zaštita, sudska policija, pogrebna društva, a kasnije su još tu pridodati i studenti medicinskog, farmaceutskog i defektološkog fakulteta, i to 3. i 4. godina studija, osobe zaposlene u šalter salama u matičnim uredima općina, pogrebna društva, civilna zaštita i, kao što ste rekli ranije, djeca i roditelji djece sa posebnim potrebama. Mi smo naravno dostavili dopise prema određenim institucijama da nam dostave spiskove po ovim kategorijama koje sam sada navela, i mi smo nekako do kraja ove sedmice dobili neki spisak od 3234 osobe koje se žele vakcinisati iz kategorije, ali naravno ti ovi spiskovi se i dalje dopunjuju i pristižu nam. Tako da ćemo krenuti će se krenuti naravno u vakcinaciju ovih kategorija, i to će ići po domovima zdravlja, opet po ovim timovima porodične medicine po kategorijama. Tako da smo danas uputili dopis prema zdravstvenim ustanovama da podignu ove vakcine. Tako da su oni krenuli u podizanje tih vakcina, i evo vidim da će vakcinacija vjerojatno sutra ili u toku narednih dana krenuti po ovim kategorijama, po opštinama, odnosno putem timova porodične medicine u domovima zdravlja. Danas je Bosna i Hercegovina, evo kako smo vidjeli, dobila još 200.000 doza vakcine, ovoga puta Sinopharm vakcine iz Mađarske, opet donacija. Koliko će Tuzlanski kanton dobiti od ovog broja i da li je to dovoljno za početak neke masovnije imunizacije? Pa od ovih 200.000, pola od toga, znači 100.000 ide za Republiku Srpsku, a 100.000 za federaciju, ako je neki 20% za područje našeg kantona, to je nekih otprilike 20.000, što bi mogla da zadovolji ove sve prioritetne grupe koje smo nabrojali, znači ove stare, preko 65, i hronične bolesnike, i osobe koje su oboljela od nekih težih oboljenja i tako dalje. Kad je u pitanju masovna vakcinacija, s obzirom da se očekuje do kraja jula da će doći nekih milion doza još od različitih ovih donacija ili iz COVAX programa, mi smo sutra pozvani u Sarajevo kod premijera
federalnog premijera vlade, znači to su različite ministarstva zdravstva sa područja kantona, zavodi za javno zdravstvo i tako dalje, na kojem će biti riječi o općenito o epidemiološkoj situaciji, koracima za dalje i o imunizaciji stanovništva na području federacije, pa sad na koji će način ići ta dalje imunizacija u smislu masovne imunizacije. Imat ćemo malo više informacija sutra poslije tog sastanka, ja se nadam. Pripreme za takozvanu COVID potvrdu i QR kod su okončane. Šta će to značiti za vakcinisane građane? Vidite, u Federaciji Bosne i Hercegovine su Sarajevski kanton i Tuzlanski kanton napravili tu online platformu za prijavljivanje osoba koji žele da se vakcinišu i u okviru te online platforme je znači i pozivanje građana i vakcinacija i unošenje podataka o vakcinisanim osobama. Znači sve osobe koje imaju sve podatke unešene u online platformu, to je onog kartona vakcinacije koju svaka osoba koja jeste vakcinisana od strane zdravstvene ustanove treba da dobije, i svi podaci koji se tu nalaze, ako su unešeni u aplikaciju, osoba dobija povratnu informaciju u smislu QR koda. Mi smo zaista, odnosno ova informatička kuća koja radi sa nama je zaista poduzela sve da ide naprijed, znači da dopunjava tu platformu, tako da je po nekom uzusu Evropske unije sačinila i taj, da kažem, QR kod i tu neku vrstu knjižice vezanu za taj QR kod, koja je evo na nivou Tuzlanskog kantona moguća i na nivou federacije i na nivou Sarajevskog kantona. Međutim, šta će od svega toga biti priznato na nivou države, ćemo još vidjeti. S obzirom, evo recimo, ako uzmete Srbiju, ona ima to sve samo na nivou države, isto tako samo na nivou države. Sad ne možete očekivati da će biti priznato na nivou kantona, ali evo ja se nadam da ćemo sutra na tom sastanku dobiti još neke dodatne informacije kada je u pitanju COVID pasoš i način na koji građani mogu dobiti neku potvrdu da su vakcinisani, na osnovu koje mogu naravno da se kreću unutar, odnosno izvan granica Bosne i Hercegovine. Epidemiološka situacija na području Tuzlanskog kantona trenutno je stabilna. Međutim, svjedoci smo pojave i delta soja u Bosni i Hercegovini. Evo imamo dva slučaja danas potvrđena. Imate li informacije da li u Tuzlanskom kantonu ima delta soj i šta zapravo znamo o delta soju osim toga da se brže širi? Da li stvara težu kliničku sliku? Kakav imamo imunološki odgovor onih koji su preboljeli ili onih koji su vakcinisani na delta soj? Pa evo, o tom delta soju se priča već neko duže vrijeme. Registrovana su dva slučaja na području Bosne i Hercegovine i to u Međugorju. Radi se o turistima koji su došli u Međugorje, dvije ženske osobe. Uzeti su naravno i ovi uzorci od drugih osoba i čekaju se ovi podaci, odnosno o rezultatima. Što se tiče samog soja, kao što ste rekli, informacije su da se radi o soju koje se brže prenosi, koji je infektivniji. Kada su u pitanju simptomi, otprilike su isti, samo je raspored simptoma malo drugačiji. Ovo čulo mirisa i sluha dolazi na neko tamo deveto mjesto. U principu, klinička slika će zavisiti naravno od toga kakav će nam biti imuni odgovor, a vezano u svakom slučaju evo za vakcinaciju, što će vjerovatno još biti govora o tome. Danas je rečeno da je zdravstveni sistem potrebno pripremiti za pojavu i delta soja i za novi talas koronavirusa u Bosni i Hercegovini. Kako se pripremate? Evo, spominje se taj delta soj koji bi mogao da dođe na naše prostore nekad tamo na jesen. Kakvi će rezultati, odnosno učinak ovog delta soja biti, u prvom redu zavisit će od broja vakcinisanih osoba. Ono što je zaista prioritet jeste da što veći broj osoba i što u kraćem roku vakcinišemo. Naravno, to ne znači da te vakcinisane osobe se ne mogu zaraziti i delta sojem, ali zaočekivati je da će odgovor, odnosno da će klinička slika biti lakša, odnosno da će se izbjeći smrtni ishod. Naravno, tu su epidemiološke mjere koje treba poštovati onakve kakve jesu sada i koje će eventualno biti preporučene u periodu ako taj delta soj dođe. I naravno, zdravstvene ustanove u smislu pripremljenosti za delta soj, kad su u pitanju kapaciteti, kad je u pitanju oprema, kad su u pitanju PCR testovi. I evo za kraj, kratko, poruka o važnosti vakcinacije. Ovo više za one koji su skeptični prema vakcinaciji.
Pa naravno, evo mi svaki puta ponavljamo iz Zavoda za javno zdravstvo, a vjerujem i ostali zdravstveni radnici, da je vakcinacija za sada najbolji izbor kada je u pitanju korona. Znači, vakcinacija nas štiti od težih kliničkih oblika, što nam je i vrlo bitno, pogotovo osobe koje su starije i od smrtnog ishoda. Znači, ne znači da se ne mogu zaraziti, ali u svakom slučaju će se izbjeći teži klinički oblici, tako da se vakcinacija u svakom slučaju zaista i preporučuje. Doktorice Sarihodžić, hvala vam za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Dnevniku i mnogo sreće u daljem radu. Hvala. Dnevnik, poštovani gledaoci i slušaoci, nastavljamo pričom o Tuzlanskom aerodromu. Namjera da se zaustavi dalje negativno poslovanje Međunarodnog aerodroma Tuzla i nedavno data prethodna saglasnost vlade Tuzlanskog kantona za smjenu članova uprave aerodroma bili su povod za današnju konferenciju za medije Kantonalnog ministarstva za trgovinu, turizam i saobraćaj. Ministar Hamza Bešić prezentovao je glavne razloge za ovakvo postupanje vlade Tuzlanskog kantona s ciljem zaustavljanja negativnog poslovanja i ugrožavanja postojanja aerodroma. Kako pojašnjava, glavni razlog za razrješenje trenutne uprave aerodroma je neprihvatanje izvještaja o radu i poslovanju u prošloj godini. Negativno poslovanje Međunarodnog aerodroma Tuzla tokom prošle godine teško je oko 0,7 miliona maraka, tvrdi ministar Bešić. Taj trend nastavljen unatoč činjenici da je u julu prošle godine plan poslovanja rebalansiran kako bi se rashodi uskladili sa prihodima i time omogućilo uravnoteženo poslovanje. Kao otežavajuću okolnost Bešić navodi i to što su vlada federacije i vlada Tuzlanskog kantona na ime subvencija ovom preduzeću odobrili više od 2 miliona maraka, bez čega bi negativni rezultat bio daleko lošiji i iznosio bi blizu 3 miliona maraka, što predstavlja 1/3 ukupnih prihoda preduzeća u prošloj godini. Navodi se i nenamjensko trošenje namjenski odobranih sredstava. Što može predstavljati činjenje krivičnog djela, a radi se o iznosu od pola miliona konvertibilnih maraka koja je uprava u jednom periodu skinula sa namjenskog računa i prebacila na tekući račun preduzeća. Treći razlog jeste mišljenje sa rezervom nezavisnog revizora koji je ustanovio niz nepravilnosti u radu uprave u prošloj godini. Četvrti razlog je prijem više radnika u radni odnos u godini pandemije mimo, odnosno suprotno zaključcima Skupštine, Vlade TK i mimo neophodnog prethodnog pozitivnog mišljenja ministarstva. Kako tvrdi ministar Bešić, uprava aerodroma je i pored teškog stanja u kojem se nalazi nastavila trend zapošljavanja i to bez javnog konkursa. Tokom ove godine direktor aerodroma je izvršio korekciju koeficijenata i povećao plaće za oko 80% uposlenika, čime je povećao troškove plaća za oko 200.000 maraka na godišnjem nivou. Također je zaključio predugovor, čija godišnja vrijednost preko pola miliona konvertibilnih maraka, mimo znanja, mimo saglasnosti nadzornog odbora vlade i resornog ministarstva. Također, želimo naglasiti da je zaključivanje ovog predugovora u svom značajnom obimu izašlo izvan prethodno raspisanog javnog poziva. Ministar Bešić naglašava da vlada podržava rad aerodroma kao i širenje broja aviokompanija i linija. Podržavaju principe lojalne konkurencije, zbog čega su od uprava aerodroma tražile da ih uključe u postupak pregovaranja i zaključivanja ugovora, ali to se nije desilo. Ministar Bešić podsjeća da se ovo prvenstveno odnosi na ugovor s aviokompanijom Ryanair, koji je sada upitan. Način pregovaranja, uslovi, apsolutno u ovom trenutku nisu prihvatljivi ministarstvu. Znači, mi od njih tražimo da nastave pregovore, da nas uključu te pregovore kako bi dobili jedan ugovor koji će u potpunosti zaštititi prije svega financijski interes aerodroma. Vlada je zbog uočenih neregularnosti, a zbog kojih i nije prihvatila izvještaj o radu, zatražila od nadležnih inspekcijskih organa da izvrše kontrolu i nadzor na Međunarodnom aerodromu Tuzla. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i članovi predsjedništva Željko Komšić i Šefik Džaferović razgovarali su pojedinačno i zajednički sa zamjenikom pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država u Kancelariji za Europu i Euroaziju Matthew Palmerom i direktoricom za Zapadnu Europu, Zapadni Balkan, Tursku i Ujedinjeno Kraljevstvo u Europskoj službi za vanjske poslove Angelinom Einhorst. Razgovarano je o aktuelnoj političkoj i ekonomskoj situaciji u Bosni i Hercegovini te aktivnostima Bosne i Hercegovine na njenom evropskom putu.
Tema je bila i izborna reforma koja je potrebna za iskorak Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji. Članovi predsjedništva Džaferović i Komšić saglasni su da različit način izbora u dva bosansko-hercegovačka entiteta nije dobra opcija i neprihvatljiva je. Dodik je preskonferenciju povodom sastanka organizovao u Istočnom Sarajevu, odakle je poručio da se Republika Srpska neće uključivati u debatu oko načina biranja članova predsjedništva u Federaciji Bosne i Hercegovine, te da su spremni da se dogovaraju u okvirima Bosne i Hercegovine o svim aranžmanima koji su neophodni. Ja sam danas jasno kazao da bilo kakva asimetrična rješenja kada je u pitanju izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine za mene nisu prihvatljiva. Ona su, ja bih rekao, i opasna zato što ta asimetrična rješenja daju različit legitimitet, a shodno tome i autoritet i snagu članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Sva tri člana predsjedništva moraju imati istu vrstu izbornog legitimiteta ako hoćemo da govorimo o istoj vrsti autoriteta i snage pozicije, a predsjedništvo Bosne i Hercegovine simbolizira jedinstvo Bosne i Hercegovine, njen suverenitet i teritorijalni integritet. Teza o asimetričnom izboru je opasna za Bosnu i Hercegovinu jer ne uvodi sva tri člana predsjedništva istovremeno u funkciju. Vrlo je opasno da jedan bude izabran direktno, a da drugi čeka neke parlamentarne, druga dvojica čekaju neke parlamentarne procedure, i to je nešto što je, dakle, apsolutno neprihvatljivo i ja ne želim da o tome u budućnosti uopće razgovaram. Obilježavanju 26. godišnjice genocida pridružit će se i koordinacija Saveza boračkih udruženja iz Tuzlanskog kantona i Podrinja. Na sastanku održanom u Tuzli analizirali su program obilježavanja kako bi uklopili svoje aktivnosti. Dogovorili su polaganje cvijeća na 18 centralnih spomen obilježja na mjestima stradanja. Jedna grupa učesnika Marša Mira će krenuti iz Nezuka u općini Sapna, a druga iz Žepe. Zaustavljaće se na mjestima stradanja i grobnicama gdje su planirani historijski časovi. Kolona će stići u Potočare 10. jula. Tada je planirano iznošenje tabuta, a ukop 11. jula. Danas mi smo sa koordinacijom Boračkih saveza Tuzlanskog kantona prošli kroz cijeli program obilježavanja 26. godišnjice genocida sigurnosne zone UN-a. Dakle, radi se o obimnom programu gdje je planirano oko 100 aktivnosti i zajedno sa, dakle, Savezom boračkih koordinacija Tuzlanskog kantona i boračka udruženja Podrinska, mi smo zajedno koordinirali i usaglasili još neke detaljne aktivnosti koje će se provoditi ovih dana. Koordinacija Saveza boračkih udruženja iz Tuzlanskog kantona i Podrinja obilježavanje godišnjice genocida će početi postrojavanjem u Sapni. Na igralištu u Sapni svake godine to postrojavanje izvrši na neki način, da kažemo, komandant oružanih snaga Srebrenice Naser Orić. Znači, postroje se sve 6 brigada plus samostalni brski bataljon uz samostalnu jedinicu policije, to su veterani rata sa djecom, unučadima, da se prisjete na one, hajde kažemo, dane kada je ta jedinica branila najveći dio Bosne i Hercegovine sa tim brojem ljudi na prostoru 28. divizije, to jeste od Zvornika do Skelana. Polaganje cvijeća je planirano na 18 centralnih spomen obilježja u nekoliko podrinjskih opština, kao i u opštini Sapna. U sklopu organizacionog odbora posjetit ćemo boračke organizacije zajedno u dogovoru i sa Savezom porodica poginulih, demobilisanih, dobitnika najvećih priznanja, jedinstvene organizacije boraca Tuzlanskog kantona. Posjetit ćemo centralna spomen obilježja u Srebrenici, Bratuncu, Vlasenici i Zvorniku. Program obilježavanja genocida u Srebrenici biće nastavljen i nakon kolektivne dženaze za 19 žrtava. Obilazak masovnih grobnica od Srebrenice do Zvornika predviđen je 13. jula, a 17. jula biće organizovana posjeta Trnovu gdje su Škorpioni izvršili strijeljanje civila.
Postignuća i prioriteti u procesu traženja nestalih u Bosni i Hercegovini bili su tema okruglog stola održanog u Sarajevu u organizaciji Savjetodavnog odbora Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine. Zaključeno je da je prioritet potpuna implementacija zakona o nestalim osobama, odnosno osnivanje fonda za podršku porodicama nestalih osoba, na čemu insistiraju porodice nestalih. Ovaj fond, prema zakonu donesenom 2004. godine, predviđa pružanje finansijske podrške porodicama nestalih osoba bez obzira na vjersku ili nacionalnu pripadnost srodnika nestale osobe i bez obzira na okolnosti nestanka. U Bosni i Hercegovini još se traga za oko 7.500 nestalih. Od januara do juna ove godine na području cijele Bosne i Hercegovine identifikovana je 31 osoba. Porodice koje još tragaju za ostacima bližnjih nisu zadovoljne tempom traženja. I ustajem i liježim s tom pomisli da ne znam gdje su kosti mog muža i moga sina i najviše čovjeka boli istina da to neko zna, da neće da kaže. I ne samo mojih dvoje, imamo 46 nestalih u Iljašu i ne možemo uopšte da dođemo ni do kakve informacije o nestalima u općini Iljaš. Na sastanku predstavnika Instituta za nestale Bosne i Hercegovine s udruženjima porodica nestalih zaključeno je da proces traženja nestalih neće biti priveden kraju u skorije vrijeme bez sveobuhvatnije primjene zakona o nestalima Bosne i Hercegovine. Ono što moram reći kada je u pitanju proces traženja nestalih lica je ovih 7600, da su to najteži slučajevi i da su se počinioci, i uglavnom se radi o dijelima ratnog zločina, ja dobrano potrudio da njihovi tragovi budu sakriveni. Ono što vam moram reći kad su u pitanju aktivnosti, morat ćemo se u narednom periodu već provodimo alternativne metode traženja nestalih lica, uključujući savremene tehnologije, a vratit ćemo se prije svega analitici, imamo plan zaposliti mlađe i obrazovanije ljude kad su u pitanju ove nove tehnike. Međunarodni komitet Crvenog krsta od početka je uključen u proces traženja nestalih. Kao neutralna organizacija ima pristup vojnim i sudskim arhivima, tako da će materijal koji bi mogao biti od koristi proslijediti Institutu za nestale Bosne i Hercegovine. Samo u Haškom tribunalu ima oko 10 miliona stranica dokumentacije koja još nije sistemski pretražena u cilju pronalaska grobnica. Iako su i dalje na snazi mjere zaštite od koronavirusa, ove godine se očekuje masovnije učešće u Maršu mira. Od predsjednika pododbora za Marš mira 2021. godine doznajemo da se ove godine očekuje oko 2.500 učesnika, te da će posebna pažnja biti posvećena zdravstvenim i higijenskim aspektima. Tri dana pred dženazu, u četvrtak 8. jula iz Nezuka će krenuti kolona učesnika 17. marša mira prema Potočarima. Iako su i dalje na snazi posebne mjere zbog pandemije, ove godine se očekuje znatno veća masovnost u odnosu na prošlu godinu. Ovo je jedna od najmasovnijih memorialnih manifestacija koja se održava svake godine u sklopu obilježavanja godišnjica genocida nad Bošnjacima zaštićene zone UN-a od Srebrenice. Cilj Marša mira je odavanje počasti žrtvama genocida, gajenje i njegovanje kulture sjećanja na genocid u Srebrenici, ali isto tako i animiranje svih relevantnih aktera za procesuiranje počinilaca najstrašnijih ratnih zločina i zločina genocida u proteklom ratu i agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu, pogotovo na genocid nad Bošnjacima u Srebrenici. I ove godine će logistiku pružati oružane snage, Federalna uprava civilne zaštite, Federalno ministarstvo za izbjegle i raseljene osobe, Federalni i Crveni križ Tuzlanskog kantona. Posebno će se voditi računa o zdravstvenom i higijenskom aspektu. Ove godine angažovali veći broj ljekara koji će poduzeti sve neophodne aktivnosti koje su propisane kako bi spriječili eventualno bilo kakav problem vezan za pandemiju COVID-a. Ove godine očekujemo oko 2.500 učesnika i na bazi to smo i planirali logističku podršku za te učesnike i drago mi je da sam ove godine ponovo vidio prijavljene sve one grupe koje su prethodnih godina učestvovale na Maršu mira i uglavnom one su ove godine prijavljene
u punom kapacitetu, to jeste u punom broju učesnika koji je prethodnih godina. Marš Mir odvijat će se u dva pravca. Prvi je pravac Nezuk Potočari sa tri konačišta. Drugi pravac je Žepa Potočari i taj će marš krenuti dan kasnije 9. jula. Namjera je da se sastanu 11. jula u Memorijalnom centru u Potočarima, gdje će klanjati dženazu i odati počast žrtvama genocida. Vijećnici općinskog vijeća Kalesija danas su prihvatili inicijativu o povećanju paušala koji će se sa dosadašnjih 350 povećati na 650 maraka. Kako je rečeno, paušali nisu rasli od 2011. godine i u poređenju sa općinama i gradovima u okruženju bili su najniži. Na dnevnom redu današnje sjednice bio je i plan jesenje sjetve koji je u prijedlogu veći za 6,5% u odnosu na prošlu godinu, te odluka o dodjeli priznanja ponos općine Kalesija učenicima završnih razreda osnovnih škola ove općine. Vijećnici općinskog vijeća Kalesija danas su potvrdili da tradicija neće biti prekinuta kada je u pitanju dodjela priznanja ponos općine Kalesija. Priznanja i jednokratne novčane nagrade se svake godine dodjeljuju učenicima koji završavaju jednu od pet osnovnih škola u Kalesiji. To su učenici koji su završili od petog do devetog razreda sve razrede sa svim ocjenama pet, tako da zaista ima na našoj Kalesiji priličan broj. Dnevni red današnje sjednice općinskog vijeća dopunjen je inicijativom o povećanju paušala vijećnicima Kalesije. Inicijativu je, kako je rečeno, podnijela grupa vijećnika, a danas je i dobila potrebnu većinu. Smatram, u obzir, kad se uzme u obzir visine paušala okolnih općina, Živinica, Tuzle i Sapne, da je zaista paušal u općinskom vijeću Kalesije malen i vijećnici su na osnovu toga i pokrenuli tu aktivnost. Paušal dosadašnji 350 maraka i on je u zadnji od 2011. godine, koliko sjećam, a predvidjeli su paušal od 650 maraka i da se dnevnice sa dosadašnjih 50 povećaju na 100 maraka. Ova sredstva svakako treba isplanirati u budžetu, pa još nije sigurno da li će uslijediti rebalans budžeta ili će se povećanje planirati u budžetu općine Kalesija za iduću godinu. Za poljoprivrednike općine Kalesija je lijepa vijest da su vijećnici danas usvojili plan jesenje sjetve. Plan jesenje sjetve za 2021. godinu veći je za 6,5% u odnosu na proteklu godinu. Na nama je sada da se kako općina Kalesija, tako i kantonalni, federalni nivoji, da se prema poljoprivrednicima povede računa da im se isplate poticaj iz prethodnog perioda kako bi obezbijedili financijska sredstva za jesenju sjetvu. Na dnevnom redu današnje sjednice općinskog vijeća Kalesija bilo je i nekoliko izvještaja o radu javnih preduzeća u prošloj godini, između ostalog preduzeća vodovod i kanalizacija te veterinarska stanica Kalesija. Zasjedali su danas i vijećnici u Sapni. Među najznačajnijim tačkama dnevnog reda izdvojila se odluka o osnivanju zajedničkog pravobranilaštva sa opštinom Teočak. Svi 7 tačaka dnevnog reda dobilo je danas potrebnu većinu vijećnika općine Sapna. Najznačajnija tačka danas na 6. redovnoj sjednici općinskog vijeća Sapna je bila odluka o osnivanju zajedničkog pravobranilaštva s općinom Teučak. Eto, tu smo tačku općinsko vijeće usvojilo. Nakon odluke općinskog vijeća Čelić i Dobo Istok, gdje su oni izbacili i bilo je zajedničko pravobranilaštvo, dakle općine Sapna, Teočak, Čelić i Dobo Istok, nakon što su oni izbacili općinu Sapna na nedavnoj sjednici održanoj u općinskom vijeću Čelić od svoje zajedničko pravobranilaštvo, mi smo morali da zajedno sa Teočakom usvojimo, dakle, odluku o osnivanju zajedničkog pravobranilaštva sa općinom Teočak. Među usvojenima je odluka o raspisivanju javnog oglasa za imenovanje općinskog pravobranioca zajedničkog pravobranilaštva za pomenute dvije općine. Najviše polemike je izazvao je prijedlog odluke o utvrđivanju prijedloga kandidata za privremeno imenovanje predsjednika i članova nadzornog odbora veterinarske stanice Sapna. Imenovana je skupština na nekoj od prethodnih sjednica, imenovana skupština veterinarske stanice, pa je današnjom sjednicom imenovani nadzorni odbor. Dakle,
se nadamo da ćemo u što skorijem vremenu, i mi ćemo to tražiti i već tražimo da nam dostave izvještaj i da vidimo šta se sve radi u tom preduzeću. Podršku vijećnika dobile su i tačke koje su se odnosile na prijedlog odluke o uslovima, kriterijima i postupku imenovanja članova nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Sapna, prijedlog pravilnika o uslovima za obavljanje poslova upravitelja te prijedlog uputstva o načinu promjene upravitelja. Općinski sud Živinice odredio je jednomjesečni pritvor za Abdulaha Zukića, savjetnika gradonačelnika Živinica, i Samira Suljića, v.d. direktora rudnika Mrkog uglja Đurđevik, obojica iz Živinica. Pritvor je određen zbog postojanja osnovane sumnje da su počinili krivično djelo udruživanja radi činjenja krivičnih djela, Zukiću u vezi sa primanjem nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu uticajem, a Suljić u vezi sa primanjem dara ili drugih oblika koristi. Oni su osumnjičeni da su od maja do početka jula ove godine, koristeći svoj uticajni položaj, od vlasnika i odgovornog lica u jednoj zaštitarskoj firmi koja pruža usluge rudniku i kojoj je ovo javno preduzeće dugovalo 300.000 maraka za pružene usluge u prethodnom periodu, tražili u telefonskim ili ličnim kontaktima da im predaju dio od 15% od ukupnog potraživanja u novcu, odnosno 45.000 maraka, kako bi posredovali i uticali da Elektroprivreda Bosne i Hercegovine ovoj zaštitarskoj agenciji isplati pomenuti dug. Suljića su pripadnici SIPE uhapsili pri primopredaji zahtijevanog novca, a odmah nakon toga i Zukića. U nastavku dnevnika. Prijemni ispit na fakultetima i Akademiji Univerziteta u Tuzli biće održan sutra. Knjiga u kojoj su sažete izjave osoba koje su preživjele strijeljanja i druge zločine promovisana u Potočarima. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Prijemni ispiti na fakultetima Univerziteta u Tuzli zakazani su za sutra s početkom u 10 sati na nekoliko lokacija. Univerzitet je objavio i spiskove kandidata sa detaljima o mjestu polaganja prijemnih ispita za prvu godinu za fakultete i Akademiju dramskih umjetnosti na oficijalnoj stranici na internetu i na stranicama pojedinačnih fakulteta, te na oglasnim pločama i prezentacijskim stranicama na društvenim mrežama svih fakulteta i Akademije pojedinačno. Prijemni ispiti će se održati u prostorijama Univerziteta u Tuzli, ali i van prostorija Univerziteta, kako bi se mogle ispoštovati propisane higijensko-epidemiološke mjere, kažu u menadžmentu ove visokoškolske ustanove. Ja ću ovdje napomenuti 4 fakulteta na kojima će se održati prijemni ispit i u drugim prostorijama van Univerziteta u Tuzli. I to su Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet, gdje će se kandidati koji su aplicirali na ovaj fakultet, prijemni ispit će se održati u gimnaziji Ismet Mujezinović. Farmaceutski fakultet, kandidati koji su aplicirali na ovaj fakultet, prijemni ispit će se održati u hemijskoj školi. Onda fakultet elektrotehnike, gdje će se pored prostorija elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Tuzli prijemni ispit održati u gimnaziji Meso Selimović. I medicinski fakultet, gdje imamo najveći broj prijavljenih studenata. Radi se od, imamo opći studij medicine i osje zdravstvenih studija. Tu ćemo imati prijemni ispit na više lokacija. Evo, ja ću samo spomenuti da ne bi bilo zabune među kandidatima. To su fakulte, medicinski fakultet, onda kampus Univerziteta u Tuzli sa 3 amfiteatra, 1, 2 i 3. Onda imamo restoran studentskog centra, univerzitetsku sportsku dvoranu, kao i univerzitetski sportski centar Mejdan. Kandidati koji budu pristupili prijemnom ispitu morat će nositi zaštitnu masku. Na ulasku će im mjeriti temperaturu i ispunjavat će sanitarni upitnik. Ove godine univerzitet na prvu godinu studija može primiti 2200 studenata. Za sada, kao Ured za nastavu i studentska pitanja, dobili smo sve podatke sa fakulteta. Najveća zainteresovanost u ovom trenutku je na medicinskom fakultetu, gdje imamo okvirno oko 580 studenata. Onda slijedi elektrotehnički fakultet, ekonomski fakultet, gdje ćemo mi sigurno nakon završetka prijemnog ispita bit će preliminarna lista, a nakon preliminarne liste ide i konačna rang lista, i tada ćemo onda znati tačan broj studenata koji su položili prijemni ispit kada upišu, i onda ćemo moći govoriti o tačnim i detaljnim podacima, koji su to brojevi, koliko je ostalo slobodnih mjesta itd.
Preliminarni rezultati prijemnog ispita bit će objavljeni u srijedu. Tri radna dana trajaće žalbeni rok, nakon čega će biti objavljena konačna rang lista. Drugi prijemni ispit sa tačno utvrđenim brojem slobodnih mjesta po fakultetima bit će organizovan početkom septembra. Nakon Sarajeva danas je i u Tuzli promovisan zbornik radova Genocid nad Bošnjacima Srebrenica 1995-2020. Uzroci, razmjere i posljedice. U dvotomnom zborniku objavljeno je 39 naučnih radova prezentovanih na Međunarodnoj naučnoj konferenciji održanoj prošle godine u Sarajevu u okviru obilježavanja 25. godišnjice genocida u Srebrenici. Organizatori konferencije, odnosno izdavači zbornika, su Univerzitet u Tuzli i Sarajevu te Institut za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava i Institut za historiju Sarajevo. Mi smo imali jednu veoma zapaženu međunarodnu naučnu konferenciju gdje je bilo 72 naučna radnika i istraživača i pored pandemije, dakle, ljudi su došli iz 12 zemalja i regiona, i Sjedinjenih Američkih Država, Nizozemske, Norveške, Francuske i tako dalje. I dakle, ta konferencija je održana u oktobru prošle godine i na tragu te konferencije mi smo odmah krenuli sa izradom zbornika radova. On kombinira različite pristupe, različite razine analize od, dakle, antropološke, krivično-pravne, povijesne, sociološke, demografske, teozofske, filozofijske, kulturološke i tako dalje, i predstavlja značajan doprinos istraživanju s jedne strane genocida, s druge strane ukupnih ideologija koje određeni autori nazivaju ideologije antibosanstva u ovom zborniku, koje su djelatne, dakle, posljednjih 30 godina. U Memorijalnom centru Potočari Srebrenica danas je održana promocija knjige Glasovi iz Srebrenice, priče preživjelih bosanskog genocida. Autori knjige, An Petrila i Hasan Hasanović, knjigom su prenijeli iskustva i izjave ljudi koji su preživjeli strijeljanja i druge zločine. Oni su i zaštićeni svjedoci Haškog tribunala. Autorkina želja da sazna više o događajima koji su se u prošlosti dogodili u Srebrenici, kao i ratno iskustvo Hasana Hasanovića koji je preživio genocid, ujedinila ih je u odluci da zajedničkim snagama istraže, zapišu istinu i ostave u nasljeđe generacijama koje dolaze. Razgovarala sam sa Hasanom o tome da bi ljudi koji dolaze u Bosnu, čitajući knjigu, mogli da razumiju šta se ovdje desilo. Odlučili smo da intervjuišemo ljude, da uz njihovu dozvolu snimimo njihove priče i zapišemo ih. To nam je bio cilj, da putem ove knjige odamo počast preživjelima i onima koji nisu preživjeli. Hasanović ističe da mu je svaka priča koju je prevodio teško padala, ali jednu posebno izdvaja. Na početku je bilo jako teško, prvo, evo, i moja je priča u knjizi, pogotovo bilo mi je teško, recimo, prevoditi priču Nedžada Avdića. Svaki put kada bi ona mi tražila da ponovo radim njegove priče, ostavljao sam je zadnji. Njega sam ostavio, jer nekako njegova me priča najviše pogađala. Bili smo slične dobi u to vrijeme. Mislim da je to čak bilo za mene i terapeutski. Bilo je teško, ali to je jače od mene, jer cilj je jači od bilo kojeg straha. Knjiga je pisana 5,5 godina, sadrži više od 10 svjedočenja, a u narednom periodu očekuje se prijevod na bosanski jezik. Prema posljednjem korona izvještaju koji pokriva i dane vikenda, u Tuzlanskom kantonu je evidentirana jedna novozaražena osoba koronavirusom od 396 testiranih uzoraka. Od posljedica koronavirusne bolesti preminuo je jedan stariji muškarac iz Tuzle. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu koronavirusom zaražena 31 osoba, 7 je hospitalizovano, a 2 pacijenta su na mehaničkoj ventilaciji. Ostali su u kućnoj izolaciji. Iako je epidemiološka slika stabilna, moramo ozbiljno uzeti u obzir pojavu prvih slučajeva zaraze delta sojem u Bosni i Hercegovini. Apelujemo i dalje na oprez i pridržavanje epidemioloških mjera zaštite. Toliko u ovom izdanju Dnevnika. Hvala vam za pažnju i ugodno veče.
potražite senzacionalnu ponudu. Sladoled Carte d'Oralgida 4,95, čips Tortilla, Doritos, Marku 25, sok Tropsko voće Vitalis 1,45, gel za tuširanje Felče Azura 2,95. Bingo, kralj dobrih cijena. Ne propustite najvažnije sportske događaje uz M-Sat i Arena Sport kanale. I pretplatu od 7,5 KM mjesečno u narednih godinu dana. Mtel, imate prijatelje. Najveći izbor keramike, sanitarije, parketa i laminata, rasvjete, elektro i vodomaterijala. Ugrabite 20% popusta na određeni asortiman tokom cijele godine. Posjetite naše salone u Živinicama, Novi Grad i Ciljuge i novo otvoreni objekat u Tuzli, Stupine. Prijatelj vašeg doma, Miden Company. Najbolji bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka osvojio je 6. mjesto u utrci na 800 metara na Dijamantskoj ligi u švedskom Štokholmu. Tuka je bio 6. s vremenom 1.44.94. Pobjednik utrke je Ferguson Čeroja Rotić s vremenom 1.43.84. Drugo mjesto osvojio je Marko Arop, a treće Elliot Giles. Tuka je tokom priprema za ovaj nastup imao manji problema s povredom lijevog stopala. Ranije je izjavio da će ovu utrku iskoristiti kao određenu pripremu za olimpijske igre u Tokiju. Amel Tuka će u glavnom gradu Japana 31. jula učestvovati u kvalifikacijama. Polufinalne utrke su na rasporedu dan kasnije, a finale je 4. augusta. Protekli vikend u Bosni i Hercegovini je bio i u znaku autosporta. Održane su Brdska trka, nagrada opštine Lopare 2021. i autoreli Ilijaše 2021. Na Brdskoj trci u Loparama Tuzlanski Spark su predstavljali Mirza Žabić, Mustafa Mujkanović i Armin Mujkanović. Armin je u grupi N klasa 2 slavio nakon što je usled tehničke neregularnosti vozila došla do diskvalifikacije takmičara koji je postavio najbolje vrijeme. Od dva predstavnika Sparka u grupi Historik uspješniji je bio Mirza Žabić, koji na svojoj prvoj utrci dolazi do drugog mjesta, iza prošlogodišnjeg šampiona Harisa Memiševića, dok stariji Mujkanović nije završio utrku. Boris Novak je bio jedini predstavnik Sparka na autoreliju Ilijaš 2021. gdje su takmičari imali priliku pokazati svoje vozačke vještine na dva zahtjevna poligona vožnje i spretnosti, a zbirom ostvarenih vremena je određen kodača poredak. Boris Novak je zauzeo 5. mjesto u klasi 2. Šampionati se nastavljaju u ovom mjesecu planiranim utrkama slaloma te brdskim utrkama u Vlasenici i Tuzli. U subotu i nedjelju u Brčkom je održano 16. Wushu prvenstvo Bosne i Hercegovine, gdje je nastupilo više od 100 takmičara i takmičarki u disciplinama Full Sanda, Light Sanda i Taolu. Wing Chun Kung Fu klub Panter iz Tuzle ponovo osvojio titulu prvaka Bosne i Hercegovine i time je postao jedini klub koji ovaj uspjeh ponovio 16 puta za redom. Takmičari ovog kluba su osvojili 20 zlatnih, 12 srebrnih i 3 bronzane medalje, kao i pehar za najuspješniji klub prvenstva. Drugo mjesto osvojio je VTK klub Srebrenica, dok je na trećem mjestu Kung Fu klub Dragon Zavidovići. Zapašne rezultate ostvarili su i klubovi iz Sarajeva, Mostara, Brčkog, Srebrenika, Teočaka i Gradašca. E, Zena, hajde upadaj na jedan krug. Znači to je taj tvoj pametni taksi. Jesi vidio što sam ja sebi ekstra složio? Hoćeš više minuta, interneta, hoćeš manju pretplatu. Evo ima i to, hoćeš novi mobitel. Evo ga novi mobitel. Ovo ti je baš ekstra. Složi ekstra paket po svojoj želji i uživaj u najbržoj mreži. Čekaj da ti malo otvorim krov, da niš džaba rastu. BH Telekom. Moja priča. U novom Bingovom katalogu bosanski sučuk Semić po senzacionalnoj cijeni 4,95. Vrtnje za kuhanje Vitalija. Senzacionalnih Marku 85. Nutella 700 grama 8,75. Tečni deterđen za veš Ida 5,95. Bingo. Kralj dobrih cijena. Pobjedite vrućine. Raskladite se u toplim ljetnim danima. U ZK Bau centrima potražite veliki izbor klima uređaja. Posjetite nas u Gračanici, Tuzli, Gradačcu, Zenici, Sarajevu i Živinicama. ZK Bau centri. ZK Bau centri.
Ekstra sniženo u marketima Piemonte. Iz ponude izdvajamo pileći parizer Poli 2,95. Napolitanke Bambi samo jedna marka. Karamela Toffee Garden 3,20. Keks Roller Waltz 0,50. Toilet papir Harmony 3,50 km. Vaš Piemonte. Kvalitetno sticanje znanja na najbolje opremljenom fakultetu. Medicinski fakultet Kalos Tuzla. Svaki izazov pretvaramo u priliku da budemo bliži vama. Sada nas pozovite i na kućnu adresu. Pregled ljekara, sve vrste laboratorijskih pretraga, COVID testiranje i ordiniranje terapije radimo u vašem domu. Odaberite stručni tim koji preko 23 godine brine o vašem zdravlju. Jer mi smo medicina koja liječi, srca koja brinu. Plava poliklinika. Sa tradicijom preko 20 godina, namještaj po mjeri i želji za vaše domove i poslovne prostore. Posjetite prodajni salon na magistralnom putu Tuzla-Živinice i uvjerite se u kvalitet ponude. RH Saloni Živinice. Danas je u našoj zemlji preovladavalo oblačno vrijeme sa kišom ili lokalnim pljuskovima. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, jutarnja temperatura od 15 do 22, najviša dnevna od 27 do 32 stepena Celzijusa. Očekuju se nešto povoljnije biometeorološke prilike, oprez se savjetuje reumatičarima i osobama sa srčanim tegobama. Razdražljivost i pospanost moguće su meteoropatske reakcije. Pojačana je frekvencija vozila na svim važnijim putnim pravcima, pa vozače molimo da budu maksimalno oprezni, da drže odstojanje između vozila i da izbjegavaju rizična preticanja. Na put krećite odmorni, a tokom dužih putovanja pravite češće pauze. Na putu Tuzla-Kalesija zbog radova u tunelu Čaklovići saobraćaj se obustavlja od 22 do 6 sati i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Tokom dana putnička vozila iz smjera Tuzle saobraćaju kroz tunel, a iz smjera Kalesije obilaznicom oko tunela. Teretna vozila se i tokom dana usmjeravaju na put preko Dubrava. Pojačana je frekvencija vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnom prelazu Deleuša. Povremeno se formiraju duge kolone vozila na graničnim prelazima Neum 1 i Neum 2. Na ostalim graničnim prelazima promet vozila je pojačan, ali zadržavanja nisu duža od 30 minuta.